Dok Evropska unija traga za formulom održivog rješenja, jer izbjeglički talas koji je donio rat na Bliskom istoku prijeti Šengenu, Crna Gora je spremna da dočeka one koji su u ratu izgubili sve. U toj spremnosti ne gubimo iz vida potrebu za podrškom Evropske unije i njenih država članica, da državama iz našeg regiona koje su pogođene izbjegličkom krizom pruže osnovnu humanitarnu pomoć, ali i pomoć u izgradnji prijemnih i smještanih kapaciteta, onako kako je to zaključeno u deklaraciji ministarskog sastanka u Luksemburgu. Što se konkretno Crne Gore tiče, Evropska unija je već pružila 2,63 miliona eura podrške, između ostalog i za aktivnosti koje imaju za cilj da se tražiocima azila i migrantima obezbedi adekvatna zaštita i fair tretman. A takav tretman prije svega podrazumijeva humani odnos i obavezu poštovanja njihovih osnovnih ljudskih prava. Sve ono što proteklih mjeseci često nismo vidjeli na graničnim prelazima na putu ka obećanoj zemlji kojoj su hrlili milioni raseljenih. Policijsko disciplinovanje i batinanje izbjeglica na graničnim prelazima, upotreba suzavca i rastjerivanje izbjeglica, zatvaranje granica, podizanje ograda, držanje izbjeglica na otvorenom prostoru i nehumani odnos prema njima. Najblaže rečeno, ovo su neprihvatljivi postupci i zaslužuju svaku osudu. Iako bježe od rata, izbjeglice i tražioci azila mogu se suočiti sa neprijateljskim raspoloženjem u zemlji koja ih je primila i mogu biti posmatrani kao prijetnja. Nema mjesta ksenofobičnim osjećanjima prema ljudima koji traže sigurnost. Crnogorska vlada je u novembru usvojila plan djelovanja u slučaju da izbjeglički talas dođe i do naše granice. Planom su obuhvaćeni svi aspekti eventualnog priliva migranata, lokacija mogućih prelaza na granicama Crne Gore, logistički centri, evidencija, ljudski resursi, smještajni kapaciteti, bezbjedonosna pitanja, zdravstvena i socijalna zaštita, pravna pomoć, transport i naravno bezbjedonosna pitanja. Na dan posvećen poštovanju ljudskih prava, komesar Savjeta Evrope Nils Muzhnieks skazao je da je odgovor Evrope na raseljavanje sa Bliskog istoka bio katastrofalan i pozvao na solidarnost i toleranciju. On je podsjetio da je ove godine više od 3600 ljudi, od kojih su mnogi žene i djeca, izgubilo živote bježeći od rata i siromaštva.